الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا ونصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. आयत का तर्जुमा है. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, prijevod ovog ajeta glasi ovako: oni kažu, niko nikada neće ući u džennet ako ne bude Jevrej ili kršćanin. Ovo su njihove vlastite želje. Vi recite, pokažite dokaz ako ste istiniti. Ne. Činjenica je da kogod sebe potpuno pokori Allahu i čini dobra djela, imat će svoju nagradu kod svog gospodara. I nikakav on neće imati straha, niti će tugovati. Huzur kaže, nedavno, prije nekoliko dana, neko mi je pisao, Huzur kaže da je u Pakistanu nova vlada koja je formirana. Oni su prethodno radili Ahmedi muslimanama iste stvari i oni će sada raditi iste stvari kao što su ovi prije radili. I on spominje ime ministra da nije bio dobro prema Ahmedi muslimanima u prošlosti i sada će se ponovo ista situacija biti ponovljena. Pisac ovog pisma, Huzur kaže, spomenuo je mnogo zabrinutosti zbog situacije. Allah zna najbolje šta će se dogoditi. Međutim, hoće li ova vlada ili bilo koja druga vlada, kad je u Pakistanu postupiti prema muslimanima kako treba, kad je u Pakistanu donesen zakon protiv Ahmedi muslimana, što nije ništa drugo nego nepravda, onda nema nikakve potrebe da se sada brinemo. Zato ako neko treba da se brine zbog toga ili bude zabrinut, ovo je stalna zabrinutost u pogledu Ahmedi muslimanima i Ahmedi muslimani u Pakistanu lično u ovom pogledu trebaju posvetiti posebnu pažnju dovama i ibadetu. Ako mi treba da dobijemo nešto od ovo svjetskih vlada, da nema sumnje, ako može ovako da razmišlja i da ima neku zabrinutost i brigu. Međutim, ako mi potpuno ovisimo o Allahu dželešanu i potpuno oslonimo na Allahu dželešanu i potpuno imamo povjerenje samo Allaha, onda u tom slučaju nema potrebe za takvu brigu. Hoće li doći takva i takva osoba, ili ako takva osoba dođe na situaciju, onda će situacija se popraviti, ili ako takva situacija će biti bolja. Allah je s nama, ako je naš odnos sa Allahom tu, ako postoji odnos, onda nema nikakve potrebe za zabrinutost uopće.
Ove svjetske vlade, one će raditi šta god hoće na svom svjetskom putu, na ovom svijetu. I u prošlosti otkad je ovaj zakon donesen protiv Ahmeda muslimana u skupštini, skoro 30 godina je prošlo od tada, oni to rade, čak i prije toga su radili. U toku vremena Hazreti Mesih Maud alejselama, oni su započeli ovu opoziciju, suprotstavljanje. Ako ne na nivou vlade, onda vladini radnici do izvjesne mjere su pridruživali se protivnicima, protiv džemata ili protiv Ahmeda muslimana. I jedni ljudi protiv drugih pravili planove jedni protiv drugih. U svakom slučaju, Huzur kaže, bilo da je to vlada sa određenim mišljenjem ili drugačijim mišljenjem, njihovo vlastito razmišljanje, po svom mišljenju oni moraju Ahmedi muslimane staviti izvan dometa islama. Ovo je njihov glavni razlog opozicije i ovo je glavni razlog što oni daju punu slobodu hodžama u Pakistanu. I visina nepravde i tlačenja koja god vlada dođe na vlast, to je urađeno, to se radi na jedan na drugi način i zapravo se uvećava. Mi zbog toga ne treba da ništa ne očekujemo dobro od ovih vladi, niti trebamo imati kakve nade. Mi ne trebamo nikakve potvrde ili dokumentaciju s ciljem da budemo dio muslimana ili da budemo nazvani muslimanima. Mi ne trebamo nikakve potvrde i svjedočanstva. Stvarni musliman je onaj koji je u Allahovim očima istinski musliman. I ona osoba je musliman koji najavljuje, proglašava: ja vjerujem u Allahovu jedinstvenost, imam potpunu vjeru u to i u časnog poslanika, ja vjerujem da je zadnji poslanik koji je donio zakon i ja vjerujem da je on Hatemul Enbija. I u skladu s ovom definicijom Ahmedi muslimani su muslimani. I praktično na bazi svog vjerovanja oni su muslimani na višem nivou u odnosu na druge ljude, na višem stepenu. U pogledu ovog proglasa učiniti nas silom nemuslimanima, bilo kakva nepravda ili tlačenje, ovi takozvani muslimani, oni se uopšte ne ustižu od tog i čini nepravdu prema Ahmedi muslimanima, prema nama. Tako njihova vlada, njihovi ministri i njihovi koji ih pomažu ili radnici koji god rade za njih ove stvari, oni u ovim stvarima postanu griješni u Allahovim očima i oni zapravo nas dovode bliže Allahu dželešanuhu. Ovi postupci ovih ljudi sigurno, ove stvari trebaju zapravo nas dovesti bliže Allahu dželešanuhu i svaki musliman treba biti potpuno svjestan ovih stvari i treba imati potpuno shvatanje ovome i s ciljem da uvećamo blizinu Allahu. To je put i to je način ove duhovne zajednice i takav treba da biti slučaj s nama. Ja sam spomenuo muslimane u očima zakona. Za one koji ne znaju, ja im kažem da u Ustavu Pakistana se kaže da Ahmedi prema zakonu i Ustavu nisu muslimani. Ovo je tužna stvar i zapravo je vrlo neuko, vrlo glupo. Ova politička skupština i oni tvrde da imaju demokratsku vladu, a u stvari odlučuju o religiji. U svakom slučaju, s pogledom na ovo zakon koji je donesen 1974. i poslije toga vojna diktatura, oni su stvorili još više sile i učinili još teže kasnije. Ja ne želim da idem u detalje ovog puta, međutim zbog ove odluke ustavne Ahmedi muslimani po
po ustavu i zakonu nisu muslimani, uprkos činjenice da u svijetu istinska slika islama je predstavljena od strane Ahmedi muslimana i neahmedi Pakistani stanovnici Pakistana u skladu sa zakonom i ustavom su muslimani, uprkos činjenici da potpuno predstavljaju pogrešan izgled islama, pogotovo neke grupe, i oni kaljaju islam. Ljudi u svijetu vrlo često mene pitaju, uzor kaže, i nedavno ova moja posjeta Americi i Kanadi, na svakom mjestu ljudi iz štampe su me pitali, ja sam to ranije također spomenuo, da islam, oni su rekli islam koji vi predstavljate je vrlo dobar, međutim većina muslimana, oni vas ne smatraju muslimanima i postupci koji od ovih ljudi izlaze na površinu suprotne s ovome što vi kažete, što vi govorite. I skupa s tim vi također tvrdite da su Ahmedi takvi ljudi koji će dovesti do stvarne revolucije u svijetu. Kako će se to dogoditi? U svakom slučaju ja sam im govorio, ja sam im rekao, uzor kaže da ovo nije pitanje kako će se to dogoditi, to se zapravo događa. I stotine hiljada ljudi među muslimana zapravo svake godine se pridružuju otkriju Ahmedijata, koji je istinski islam. I ako Bog da, mi ćemo nastaviti da obavljamo ovu dužnost, vršimo dužnost, ne uvjerimo cijeli svijet da je islam miroljubiva religija. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vjerovjesnik mira, i čiji primjer se ne može naći nigdje u svijetu. I spas svijeta leži pod zastavom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam im također rekao da odlučiti u pogledu o religije osobe ili smatrati nekoga da je vjernik te religije ili ne, nije posao treće osobe. Zapravo svaka osoba treba da odluči o svojoj vjeri lično sam. Neki terorističke vlade ili hođe, bilo da nas uzimaju, smatraju muslimanima ili ne, ovo za nas nema nikakve razlike, ne pravi nikakvu razliku. Ja sam musliman i Allahovom milošću, oni koji su povjerovali, koji vjeruju u obećanu Mesiju alejhi selam, oni su svi muslimani. I oni su mnogo bolji muslimani od ovih ljudi koji ne vjeruju u obećanog Mesiju alejhi selama. I ovo je ono što svaki Ahmedi musliman smatra. Čineći takve stvari, ovi ljudi ne mogu nanijeti nikakvu štetu Ahmedijata, oni ne mogu naštetiti put Ahmedijata. Jeste vlade ili ministri ili njihovi sljedbenici, ako oni čine nepravdu protiv Ahmedi muslimana, onda u svijetu oni kaljaju svoju vlastitu zemlju i vladu. I kaljajući vladu i zemlju nije nešto što nas brine, nije naša briga. Iako budući da smo pakistanski stanovnici, Pakistanci, ovo možda donosi nečašće i sramotu. Međutim, kad oni nešto rade protiv zemlje, mi smo sigurno jako povrijeđeni, jer mi smo radili za stvaranje Pakistana ove zemlje. Ovi ljudi prolijevanjem krvi nevinih ljudi, oni ne samo da kaljaju zemlju, nego sve ove stvari su počinjene u ime Islama. Islam koji je religija mira i sklada i koordinacije, ljubavi i naklonosti, oni također kaljaju taj Islam. Allah dželešanu kaže da uvijek budete ljubazni i imajte ljubazan blag tretman čak prema neprijateljima. Kad je postoji nepravda, onda nepravda gdje god mora uvijek pravdi se dati prednost. Ovo je Allahova naredba.
u prijevodu kaže nemojte da vas neprijateljstvo nikojeg naroda ne smije navesti da činite nepravdu. Uvijek činite pravdu, ovo je najbliže bogobojaznosti. Allah dželešanu kaže vi posvojite straha od mene. Ovo je učenje Islama, Huzur kaže. Mi uvijek zatvaramo usta protivnika Islama kada oni kažu ovu stvari, govoreći im o učenju Islama, mi ih učinimo da ostanu bez riječi. Istinski muslimani imaju strah od Allaha i uvijek pred sobom imaju Allahu blagoslov i Allahovo zadovoljstvo ispred sebe. I nemoguće je da istinski musliman čini nepravdu ili govori o tome. Međutim, problem ovdje je da ljudi koji slijede druge ljude ne slijede odliku bogobojaznosti i ako nema odlike bogobojaznosti, onda ova nepravda i loše stvari su te stvari koje jedino možemo očekivati od ovakvih ljudi. Prije 2 dana povodom obilježavanja 100 godina Ahmedijata u Velikoj Britaniji održali smo jedan program i bilo je oko 40 parlamentaraca prisutno i zamjenik ministra i 6 ministara su također bili prisutni i 20 drugih diplomata i dobro obrazovanih ljudi su bili prisutni. Tako ispred njih ja sam spomenuo prelijepo učenje Islama i u svjetlo plemenitog uzora časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ja sam im rekao šta je istinski Islam. Svi ovi ljudi su rekli vaš govor je kao i uvijek takav da je džemat Ahmedija uvijek govori o miru i skladu. Međutim, druge muslimanske grupe, ono što oni rade, to je za nas stvar povod zabrinutosti. Neki ljudi, ovi političari su ovo otvoreno spomenuli, a neki zbog nekih svojih političkih razmatranja nisu govorili u otvorenom tonu. Međutim, u svakom slučaju kad sam ja predstavio časni Kur'an i pozivajući se na plemeniti uzor časnog poslanika, kad oni govore o ovim stvarima, oni definitivno saznaju o tome šta je stvarno učenje Islama. Neki od njih su jako impresionirani da jedan predstavnik iz jedne zemlje je rekao prije par dana svaka riječ koju ste vi rekli navedena je časnog Kur'ana i pozivajući se na primjer to je direktno diralo moje srce. Ja sam kršćanin. Huzur kaže ja sam blizak s njim, on dođe na naše programe. Ja sam rekao ovo nije jednostavan razlog i cilj da dadne poruku tvom srcu, nego zapravo da širiš ovu poruku u svojim krugovima. Ovaj čovjek je rekao ja to činim i ja ću nastaviti to činiti. Tako da nemuslimani su impresionirani tim, međutim ovi tvrdog srca hođe, oni slušaju riječi za naših usana, ali njihova srca postoji sve tvrđa i tvrđa. Što se tiče nas, dojam ovih ljudi koji daju lošu sliku islamu, mi nastojimo da to pobijemo i raspršimo. Mi u svom naporu pokušavamo da pokažemo prelijepu sliku islama. I mi ćemo nastaviti da to činimo. Međutim, ipak, političari muslimanskog svijeta i neki obrazovani ljudi koji slijede hođe, oni tlače muslimane u ime islama. Ovo je njihov posao i mi ćemo nastaviti svoj posao, on će također nastaviti svoj da nas tlače i ugnjetavaju. Nas uopšte to ne zabrinjava. Mi, kao što sam rekao, Huzur kaže, od ovih ljudi nemamo nikakvih nade u njih, niti očekujemo išta od njih. Ako oni budu vodili vladu s nepravdom i zaustave tlačenje, onda slijedženjem Allahovih naredbi
one će postati onda primaoci Allahove nagrade ako ne budu provodili nepravdu i prestanu tačenjem. Ako ne, onda je Allah s nama i on nam daje utjehu, on nas tješi. Kao što sam mnogo puta ranije rekao, planovi ovih ljudi su vrlo pogani, vrlo opasni. Allah dželešanhu na ovom svijetu i na budućem svijetu, u skladu sa svojim obećanjem, on će nas ako Bog da nagraditi. Međutim, ovi ljudi koji čine tlačenje, oni će biti uhvaćeni i sigurno će biti zgrabljeni od Allaha. Dakle, umjesto da se nadamo i pogledamo na neku svjetsku vladu, da pogledamo samo na Al Dželešanhu i prema Allahu, treba da slijedimo njegove naredbe. I što se tiče ovog proglasa ovih samo postavljenih dužnika islama koji nas optužuju da ne slijedimo na Allahove naredbe, on će biti odbijeni od Allaha dželešanu i ovi ljudi će biti u džehennemu. I zbog toga oni daju potpunu slobodu svojim ljudima da rade šta god žele prema Ahmedi muslimanima, da ih niko neće pitati. I ovo se praktično radi. Ovo je što se čini. Vlada, kakav god zakon koji tvrdi superiornost, dominaciju religije u svojoj vladi, oni ništa ne rade da zabrane postupke protiv Ahmedijata, nego zapravo podržavaju i predvada da Ahmedi muslimani ubijenu Karaču i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. I u Džehlumu isto tako jedan Ahmedi je napadnut i vrlo je ozbiljno povrijeđen i u bolnici je, da mu Allah dželešanu dadne puni oporavak i vrati mu potpuno zdravlje. Ovi bespomoćni neahmedi muslimani i ovi koji su prijatelji Ahmedi muslimana, oni također postanu žrtve ovog klačenja. Ovo se raširilo u Karačiju. Dogodilo se u Karačiju da su dva prijatelja bila u istom autu sa Ahmedi muslimanom i oni su također bili ozbiljno povređeni, da im Allah dželešanu dadne zdravlje i oporavak. Oni su u bolnici. Jedan od njih je kritično povrijeđen. U svakom slučaju Allah dželešanu kaže, ovo nije nešto novo. Ovi unajmljeni radnici religije, oni su isti i oni govore iste stvari. Međutim, Allah dželešanu proglašava da svako ko sebe učini pokornim Allah dželešanu i ko čini dobra djela, onda nagrada te osobe kod Allaha dželešanu. Druga osoba koja je bila povrijeđena, jedan je u Karačiju, drugi je u Alemgi u Dželimu, njegovo stanje je bolje, da mu Allah dželešanu dadne oporavak. U svakom slučaju ono što sam ja govorio, o čemu sam govorio, Allah dželešanu kaže, koga od sebe učini pokornim Allaha dželešanu i čini dobre stvari, nagrada za to je kod Allaha dželešanu. On će ići u džennet ili džehennem, će ljudi ići u potvrdu za to, u siročanstvo za to. Neće davati oni koji daju krv u ime islama, niti daju skupštine, niti kongresi. Allah zna šta je u srcima ljudi. On proglašava da oni ljudi koji čine dobra djela i oni to čine da zasluže Allahovo zadovoljstvo i oni dolaze u bajat zavjet imama ovog doba i oni to učine zato što je to naredba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovi ljudi ne treba da se brinu za to i ne treba da imaju kakvog straha. Zadovoljstvo Allaha dželešanu s ciljem da to dobijemo i bilo kakav postupak koji je učinjen u skladu s njegovim naredbama i učenjem učinit će osobu da zasluži Allahovo zadovoljstvo. Dakle, svaki Ahmedi musliman koji je pokoran Allahovom zakonu, časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on je pridružio se zavjetu obećanog Mesija alejhi selama, sigurno je on pokoran Allahovom zakonu.
On je musliman, istinski musliman. I on je taj koji će dobiti Allahovu ljubav. Zato što je on musliman, nema nikakve potrebe da bilo kakva vlada ili skupština daju potvrdu Allahovim očima, on je musliman. Oni koji u skladu s ajetima koji sam ja proučio, koji najavljuju i kažu ja sam musliman, Allah dželešanu kaže: kogod sebe potpuno pokori Allahu, potčini Allahu i proglašava da je musliman, ovo su onda muslimani. Allah dželešanu nije ovdje spomenuo da neko drugi treba da najavi ti si musliman ili nisi musliman, nego svako za sebe, lično, sam. Kad sebe učini pokornim Allah dželešanu, onda on proglašava: ja proglašavam sa svojim glasom i svojim potvrdom da sam ja musliman. Odgovornost koju je Allah dželešanu stavio na moje ramena, ja sam spreman da nosim tu odgovornost. I onda to nije samo tvrdnja. Allah dželešanu kaže: on je taj koji čini dobre stvari i svi dobri postupci, on obavlja sve dobre postupce na dobar način kako Allah naredio. Ovo je odgovornost koju musliman treba da nosi i oni postupaju u skladu sa naredbama Allah dželešanu. I on treba da se uzdrži od svih poroka koje Allah dželešanu naredio da se uzdržimo. Ako je takav uvjet tamo, ako je tako stanje tamo, onda Allah dželešanu će gledati na takvo svoj ljubavlju nakon. Onda Allah dželešanu kaže: ako ste takvi, onda ne treba da imate ikakvog straha ili da se bojite ili da tugujete. U svakom postupku, u dobrim postupcima uklonit ćete svoje grijehe iz prošlosti i redovnost u obavljanju dobrih dijela pomoći će vam da se udržite od poroka i da dadnete prednost religiji na svjetskim stvarima i također da budete sačuvani od grešaka u prošlosti i čuvat će osobu od straha i boli i tuge. Obećam se objašnjavajući ovaj ajet kaže: treba da bude jasno da u skladu sa riječnikom islam znači da unaprijed osoba daje plaćanje unaprijed, plaća unaprijed, znači šalje nešto unaprijed. Ili to ovo je značenje kad predate odgovornost nekom ili dužnost ili očekujete uzvraćanje ili mir s drugima ili uzdržavate se od bilo kakvog sukoba i neslaganja. Dakle, to su 4 stvari. Da dajete plaćanje unaprijed, plaćate unaprijed i onda predajete svoj posao nekome drugom, to je drugo značenje. Učinite napor za izmirenje i mir, to je 3. I 4. uvjet je da sve vrste sukoba i raspravi treba da budu napušteni. Allah dželešanu kaže: ovo je tehničko značenje islama koje je spomenuto na što ovaj ajet govori o tome i kaže: istinski musliman je onaj ko sebe potpuno predaje Allahu i čini sebe da slijedi sve naredbe Allah dželešanu, on sebe posvećuje tome i predaje potpuno sebe i čvrsto je utemeljen na dobrim djelima. I sve potencijali i moći, sve svoje sposobnosti on posvećuje da slijedi Allahove naredbe. To znači u skladu sa vjerovanjem i postupcima on je potpuno izgubljen u ljubav prema Allahu i sa doktrinalne tačke gledišta načela njegova cijela osoba, njegovo cijelo tijelo, njegova ličnost se trebaju smatrati takvima da su potpuno pokorni i potpuno se podložili pokorni Allahu dželešanu i Allahovoj volji i da je potpuno se izgubio radi Allahovog zadovoljstva i čisto sva djela koja se odnose, koje su vezane sa sve njegove moći i sposobnosti koji mu je Allah zapravo dao, on sve to učini, međutim to treba da bude učinjeno sa takvom predanošću kao da je on ogledalo pokornosti, kao da gledamo u lice njegovog voljenog gospodara. Ovo je zapravo
status i mi treba da postignemo sa svojim vjerovanjem i svojim razmatranjem brigama. Ako imamo čvrsto vjeru i uvijek pazimo na svoje postupke, jesu li u skladu sa Allahovim zadovoljstvom ili ne, i uvijek nastojimo da ih uobličimo da budu u skladu sa Allahovim naredbama i zadovoljstvom i pazimo na svoj ibadet. Ove stvari onda koje su počinjene u ovom životu, mi vjerujemo da sve ove napori u svijetu koji čini protiv nas nemaju nikakve za nas štete. Možda u svjetskim terminima može napravi neke u štetu, međutim Allahovim očima ćemo biti prihvaćeni. U časnom Koranu Allah dželešanu je dao primjer ovih ljudi i već je ojačao naše srce dajući primjer sledbenika Hazreti Musa alejselama. U to vrijeme ovi ljudi koji su došli kao mađioničari i prihvatili i oni su bili uvjereni i rekli su faraonu kad im je on prijetio da će ih kazniti, rekao kako god ti silu nametneš na nas, ti samo možeš odlučiti u pogledu stvari ovog svijeta. Ti možeš to provesti. Dakle, ako je vlada želi da čini nepravdu i tlačenje, onda za njih je kraj vjernika, ali također i kraj faraonovih ljudi. Pobjeda je sigurno uvijek na strani muslimana i u ovom slučaju također će biti isti slučaj. Dakle, mi treba da pokažemo ovakvu vrstu vjere koja ne smijemo se prepasti zbog ponašanja protivnika. Jedini strah treba da imamo je kako da u srce usadimo strah prema Allahu i ljubav prema Allahu i kako to da postignemo. Allah dželešanu nas je učinio onim ljudima i standard koji Allah dželešanu spomenuo o ovim ljudima, koji Allah dželešanu spomenuo o ajetu sure Nisa. U prijevodu ovaj ajet kaže, a ko je bolji u vjeri od one osobe koja svu svoju pažnju usredsredi na Allah dželešanu i on je taj koji čini dobra djela i on slijedi millet Hazreti Ibrahima koji je bio ispravan. Allah je Ibrahima uzeo za prijatelja. Dakle, mi treba da slijedimo millet Hazreti Ibrahima alejselam ako hoćemo da postanemo prijatelji Allah dželešanu. Razni su značenja riječi millet, put ili način i zatim značenje je religija. Znači, na ovaj način Hazreti Ibrahim alejselam, odlike koje Allah ovdje spomenuo je da Ibrahim Hazreti Mesih alejselam u pogledu ovoga je rekao s ciljem da postignemo Allahovu blizinu, put je da pokažemo istinitost, istinoljubivost. Hazreti Ibrahim alejselam, blizinu koju je on postigao, razlog za to je bio, Allah dželešanu kaže da Ibrahim je taj Ibrahim koji je pokazao potpunu odanost i vjernost i istinoljubivost i odanost koji zahtijevaju istinitost. I ukoliko osoba potpuno ne zanemari slavu ovog svijeta i nije spreman da to učini, sve ovi izazovi i užici u svijetu, ako nije spreman da ih potpuno zanemari i ako je spreman da sve ove muke podnese radi Allaha, ne može se steći ta odlika. Znači, ukoliko potpuno ne postanete radi Allaha i ne budete spremni, dokle god ne da podnosite bilo kakve teškoće na ovom putu, kroz istinu, ljubivost i predanost, ova boja, ovaj način, položaj se ne može postići. Allah želi postupke, a postupci dolaze sa naporom. A kad je osoba spremna da se podvrgne teškoćama radi Allah dželešanu, onda Allah dželešanu ne stavlja tu osobu u teškoću. Dakle, zato očistite svoje srce od bilo koga osim od Allaha. Nek u njemu bude samo Allah i slijedite Allahove naredbe. I kao što sjena slijedi stvarni predmet, budete tako pokorni i poslušni.
Iako vaša volja i Allahova volja treba da postanu jedno, sve ove stvari se postižu kroz ibadet, kroz namaze. Ovo su odlike Hazreti Ibrahima. Onda bi će mi sada ali kaže istinito stvarnost Islama sviće nad osobom onda kada njegovo biće skupa sa svim njegovim unutrašnjim vrlinama potpuno budu predani radi Allaha dželešanuhu i svo povjerenje, amanete koji su njemu dati od Allaha, on je u stanju da to uzvrati Allahu. Ne samo u skladu s vjerovanjem, nego na praktičan način. I odlika potpune pokornosti Islamu i onaj koji iznosi tvrdnju Islamu, on dolazi, potvrđuje to kroz svoju praksu da njegov u ruke, noge, njegovo razumijevanje, njegova ljutnja, sreća, oprost, znanje, skromnost, strpljenje i sve vidljive odlike, njegova čast i metak i teškoće i lagodost i sve od glave do pete, sve ove stvari koje su i vidljive i skrivene u toliko mjeri da njegove namjere i njegove misli, uma, sve njegova osjećanje i kretanje, sve bude potpuno pokorno Allahu dželešanu, kao što su svi udovi tijela uvijek pokorni čovjeku i slijedi čovjeku. Dokazano je da on postaje toliko istinit da što god je njegovo, nije njegovo, nego je zapravo mu predano od Allaha, Allah mu je dao tu amanet i sve njegove udovi tijela i potencijali i sposobnost potpuno trebaju biti podložu služnju Islama, kao da su to dijelovi njegovog tijela i sposobnost koji pripada zapravo Allahu, sam to je pozamljen. Ovo je status koji svaki od nas treba da nastoji postići, koji svaki od nas treba da nastoji postići. I kad ovaj status bude postignut i kad budemo naporno radili za ovo, onda ćemo biti u stanju da proglasimo da smo istinski muslimani i onda ćemo doći pod Allahovu zaštitu. Da Allah dželešanu učini da tako bude, da kao zajednica, da većina ljudi i džemata budu u stanju da to steknu, oni koji posvećuju pažnju svom ibadetu i namazima, i da zaista poprimimo boju Islama u svojim životima i da upijemo blagoslov Allaha dželešanu, da budemo ubrajani među one o kojima Allah dželešanu kaže: oni ljudi koji su pokorni i poslušni i oni koji postupaju u skladu s ovim nadima, za njih je radosna vijest dolazi od Allaha dželešanu. Onda neprijatelji potpuno budu obesnaženi, obeshrabreni, da Allah dadne da većina nas posvetimo pažnju ibadetu i namazima i da svaki Ahmedi treba da posveti pažnju namazu i ibadetu i treba da razvijete poseban odnos sa Allahom i da budemo u stanju u bliskoj budućnosti kraj od naših protivnika. Poslije džume namaza ja sam spomenuo da je jedan Ahmedi musliman ubijen u Karačiju. Poslije namaza džuma ja ću klanjati dženazu za njega. Njegovo je bio Čadri Hamid Sanisab. Čadri Hamid Sahib Sabov sin, on je bio u Iqbal Karači, on je tamo stanovao. 11. juna je bio ubijen. U njegovoj porodici Ahmetijat je došao kroz njegovog djeda Čadri Abdurrahim. Njegov djed je bio iz Gurdaspora u Indiji i njegova nena Begum sahiba, ona je bila Čadri Muhammed Ismail Sahab, kćerka ashaba Bešang Mesija alejhi selam. On je 1924. dao zavid bajata i poslije toga on je podnio strašno suprotstavljanje svojih roditelja. Dakle, ovo suprotstavljanje nije novo, ono se stalno događa. Što se tiče njegovog oca, kako je otac njegovog djeda kažnjavao ga, je da je stavljao mu je nešto na dlanove. Izvinjavam se, nisam razumjela šta mu je stavljeno stano. I on je tako cijelu noć ostavljan u tom stanju, tako da je to ostavljalo biljege na tragove na njegovim dlanovima. On onda preselio iz tog mjesta, on je sada bio u Lahoru, on je bio računovođa i njegov otac je također bio tamo živio. I on je također radio kao računovođa u firmi. 48 godina imao u vrijeme kad je kao šehid oduzet mu život, on je bio musi.
Poslije asr namaza oko 6:30 iz svoje vlastite firme on je krenuo kući. U Dženeru od Karači on je išao u autu i 2 Ahmedi prijatelja također su bili s njim. Oni su putovali s njim. Samo što su krenuli, nepoznati ljudi su otvorili vatru sa motora na njih i iz istrage i po prirodi povreda zapravo sa obadvije strane auta su bili napadači. Najmanje 6 metaka je pogodilo njegovu glavu i pozada lica. On je na mjestu umro i na lillahi wa inna ilaihi rađen. I 2 druga prijatelja, kao što sam spomenuo, također su povrijeđeni. Jedan od njih je vrlo kritično povrijeđen. Da mu Allah dželešanu ima milost prema njemu, da njemu ozdravljenje. I zada su ovi 2 prijatelja koji su povrijeđeni, oni nisu bili direktno pogođeni, međutim meci su prošli kroz ovog Ahmedi do njih. On je bio sekretar mala, ovaj šehid. Osim toga, on je bio Hudam Ahmed Omarskog zada, sada je bio Ansar. On je nadgledao financijsko odjeljenje, bio je vrlo sretna i radosna osoba, vesela, sa dobrim moralom i dobrim odlikama. On je cijelo vrijeme bio nasmijan. Bio je vrlo brižna osoba sa svojom ženom i djecom. Prema svakome je bio ljubazan, prema svim ljudima. Sadar džemata, predsjednik džemata, kaže da je bio vrlo pokoran i poslušan. I kaže u maju, predsjednik kaže, ja sam mu rekao da plaćanje treba da budu napravljeno u mjesecu maju. On je odmah platio sve i platio više nego što je trebao. 11. juna, jedan dan prije nego što je ubijen, držao je miting musija, ovi koji su musi, koji su po programu poruke, i na vrlo dirljiv način, bio je dobar govornik, na vrlo dirljiv način govorio je o važnosti financijskih žrtvovanja. On je pomagao Ahmedi muslimanima. Sabah Ahmed Sahiba, njegova žena, supruga, ima 2 kćeri, Rusa Hamid 14 godina i Barija Jaz 12, i jednog sina Harisa 11 godina, da ima Allah dželešanu dadne utjehu i snagu i da ih pazi. I da Allah dželešanu svakoj prilici im bude pomagač i uputa i oslonac. I da Allah dželešanu uzdigne njegov položaj u džennetu, ako Bog da. I nastavi uzdizati njegov položaj. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر